إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى، إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Poštovana braćo islamu, obaveza svakog muslimana je da u domenu onoga što zna u islamu, da odvraća od lošega, od onoga što je zlo i štetno, i da naređuju na dobro. Ne samo učenjaka i alima, nego svakog od vas, da u društvu naređujete dobro i odvraćate od zla u domenu koji vam je poznat. Prošli puta smo govorili o opojnim pićima, o drogama i svemu onome što narušava čovjekov um. I rekli smo da svi propisi u islamu su nastali, svi propisi i sve sankcije su nastale da bi zaštitile čovjekov um, čovjekovu vjeru, čovjekov ugled, čovjekov imetak, da bi sačuvale čovjekov život. Gledajući statistike o porocima koji se raširili u našoj domovini, odlučio sam da danas govorim o jednoj temi koja još nije, za koju još nije nađen lijek u našem društvu i koja se iz godine u godinu sve više širi. Taj porok i taj grijeh. Danas ćemo govoriti o poroku kocke, kockarnica. Naime, u posljednje 4 godine naši građani su potrošili 6,5 milijardi maraka. Izdvojili su 6,5 milijardi maraka iz svojih džepova za kockarnice, za kocku, kockanje putem online ili u kockarnicama. Postigli smo rekord među evropskim zemljama po tom pitanju. U odnosu na broj stanovnika, prvi smo po kockanju. U tešnju godišnje se uplati 11 miliona maraka za kocku. Više od 15.000 je patološki kockar u Bosni i Hercegovini koji su evidentirani. I mi smo govorili na ovu temu. I stalno govorimo na ovu temu. To je porok koji se toliko raširio i raširio među našim porodicama. Među najmlađim i među najstarijim. I nikako, braće, da se odazovemo, da se dozovemo pamet i da prestanemo sa tim. Čak i oni koji klanjaju, ovisni su o tome, i godinama klanjaju, ali kupe listić za bingo, da bi ispunili. I znaju da je to haram, a kaže poslanik u jednoj predaji, primjer onoga koji kocka, pa ustane da klanja, je kao primjer onoga koji se abdesti gnojem i svinjskom krvju, a zatim ustane da klanja. Zatim, onaj ko se bavi kockom je onaj koji se suprotstavlja Allahu i poslaniku. Allah dželešanuhu jasno u Kur'anu kaže: Ja ejuhellezina amenu innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rijsu min ameli šeitan. O vjernici, kada čujete da Allah doziva vjernike, to znači da imamo ugovor sa Allahom i to samo obavezuje tebe ako si vjernik. Ako nisi vjernik, ne obavezujete. Allah od nas traži da se klonimo i kocke, i opojeni pića, i kumira, i gatanja, i naziva to šejtanskim djelom. To uzrokuje neprijateljstvo i mržnju između nas, između ljudi. A šejtan u istinu
je sebi dao zadatak da će sinove Ademove sve zavesti. I zakljao sa Allahu, la aq'udanna lahum siratakal mustaqim, ja ću im se ispriječiti na pravom putu, to jeste odvraćat ću ih od tvojeg pravog puta. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim, i prilazit ću im sprijeda i sa zada i sa desna i sa lijeva, i odvraćat će ih, šejtan se zakljao, Allahovog puta, i vidjet ćeš da će većina njih biti nezahvalna. Braćo, Allah nas uči, njegov poslanik, da novac kojeg zaradimo, da taj novac je produkt našeg rada. Da se naš trud koji uložimo vrednuje novcem. Zato je Islam zabranio kamatu. Jer kamata je učinila da onaj koji ima novac prodaje novac, da stotinu maraka bez truda, bez rada rađa 150 ili 200 maraka. Zato je kamata zabranjena. Jer kamata je na tom, u toj poziciji roba. Međutim, Allah neće od nas da mi novac, da neće da bude novac roba, nego novcem se određuje vrijednost našeg rada. Znači, ne možemo mi 100 maraka prodavati za 150 maraka ili 200 maraka bez rada. Allah od nas hoće da mi radimo. Zašto je zabranjena krađa? Zato što onaj koji ukrade dođe do novca bez imalo truda i ukrade nekome čitav njegov trud kojeg je uložio u tokom svojih godina. Zato je to zabranjeno. Također i igre na sreću ili igre na nesreću. Šejtan čovjeka prevari i dadne mu nadu da je to lahak način da dođe do ogromnog bogatstva. I uljepšava mu to. I kaže Allah dželešanuhu njemu, kale fadhab fa innen fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaukum jazaa manfura. Idi, i onaj ko te bude od njih slijedio, vaša kazna će biti jahannam. Wastafziz man istata'ta minhum bi sawtik. Ti zavodi od njih koga možeš svojim glasom. Wa ajlib 'alayhim bi khaylika wa rajlik. I pošalji na njih svoju konjicu i svoju pješadiju. وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ. I učestvuj u njihovoj djeci i njihovim imecima. وَعِدْهُمْ. I plaši ih. وَمَا يَعِدْهُمْ شَيْطَانُ إِلَى غُرُورَ. I obećaj im. A šeitan im samo obećaje varku. A šeitanu يَعِدُكُمُ الْفَقْرَ وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَى. I šeitan ljude plaši siromaštvom. Plaši ih da ako budu udjeljivali na Allahovom putu da će osiromašiti. I nudi im drugu opciju kako da dođu do ogromnog bogatstva sa vrlo malo novca i bez truda. Nudi im opciju kockanja i elektronskog i bilo kojeg drugog kockanja koje danas naš svijet redovno obavlja i izvršava. Sam taj ogromni novac od kocke, kockarnica, kladionica, danas odlazi u džepove onih koji ne vole ovu zemlju. U džepove onih koji su tobože finansijski ugroženi. A za samo 4 godine 6,5 milijardi maraka u njihove džepove otišlo. Zato njima i ne odgovaram da se stane u kraj tome. I naravno naš narod slijepo to slijedi, te stope šejtanove. Nije problem u njima. Problem je u onome što je izdao svoj lokal da se u njemu otvori kladionica i kockarnica. Problem je u tome što ja i ti, ili naša djeca umjesto da kupe sebi sendvič, oni kupuju listić.
za kladionicu, u tome je problem. U tome je problem što hoćemo da pokušamo da okusimo sreću, možda dobijemo. Allah Dželešanu to strogo zabranjuje. I vidimo koja je prijetnja koja nam dolazi od strane Islama, da je to haram. I da taj imetak koji se stekne putem kocke kladionica je haram. I on uistinu vodi u propast. Znači, Islam nas uči da se trudimo. I mi kao društvo imamo potrebu za raznim strukama, za doktorima, inženjerima, radnicima. Imamo različite nadarenosti i sposobnosti. I Allah je tako dao da čovjek svojim znanjem koristi drugima i da za to znanje bude adekvatno plaćen. Znači, koristi drugima i koristi sebe. A zabranjuje da čovjek stekne neki imetak bez truda, rada, znanja i da dođe do bogatstva bez ikakvog znanja i bez ikakvog truda. Radi toga je Allah Dželešanu zabranio i kamatu, i krađu, i igre na sreću. Zato što na taj način pravimo od našeg društva uhljupe, pravimo one koji će biti nesposobni živjeti u iluzijama da će im novac, opskrba doći na lahak način i da ne trebaju ni truditi se, ni učiti, ni bilo šta raditi. Stoga, braću, da bi stali u kraj ovom problemu, vodimo brigu o našoj djeci. Gdje troše svoj novac? Upozoravajmo ljude na tu opasnost. Upozoravajmo svakoga onoga kojeg vidimo da to radi. Pokušajmo nekada na neki način da mu doznamo, da damo do znanja da smo ljuti na njega jer smo ga vidjeli da izlazi iz kladionice. Znači, čak nam je u tim momentima dopušteno da mu ne nazovemo selam. I da izbjegavamo da mu nazovemo selam kao vid upozorenja na to što radi. Jer ako budemo podržavali te ljude i ne budemo ih upozoravali, to znači da ih podržajemo u tom zlodjelu, u tom haramu. Znači, naša je obaveza da naređujemo dobro, da odvraćamo od zla, da suzbijamo to. Jer na taj način ćemo učiniti naše društvo zdravijim, boljim i sigurno ćemo sačuvati imetak, naš imetak, naše braće. Molim Allah Dželešanu da nas sačuva poruka koje je šetan poziva i oni su put u džehennem. Amin. Ja rabbil alamin. Kul qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.